Claudio, não foi baixo. Obras roquia. O que é que está aqui na mão? Mas não temos de prejudicar sem contradictor. Não está tudo isso, pode? Não, não. Se você é regra contra o dono que está isso, pode? Não, eu sei que essa contradictor não é biastra, se não está, se me espalha contradictor, não é biastra. É, mas o que? Olha, mas... concentração não é rati, razumas? Zato što, prvo, 20 ljudi, ti znaš i sama kad neko ustane i krene da priča. A znaš što? Zato što pričaš, ja sam kontradiktorna. Ne razumeš se, pre nego i u pet rečenica demantuješ sebe 10 puta. Ja se izvinjavam, neću više da komentariš, imam da ustaneš i komentarišeš. Ne, ustanem, komentarišem. Ja sam rekla da neću da komentarišem njih dvoje kao njih dvoje. A kad se o meni radi, zašto bi ja čutala nešto o čemu se... meni se radi. Svataš? Da. Makar i da znaš da nisi u pravu, izviniš a kad nisi u pravu. Izviniš a nadaš da kad znaš da nisi u pravu, kad misliš da si pogrešila. A ne, ja sam kontradiktor, na to ispada da sve ono što si rekla je kontra od onoga od istine. Razumeš? Samo to nemoj da pričaš i sve je okej. Ja nemam apsolutno ništa ni protiv tebe, ni protiv njih. Ja sam neutralna. Ja sam iznala mišljenje o tome. Nisam ni meni drugovi da ih ja brani, Bože me sačuvi. I da jesu, pa ako nisu u pravu, neću da se mešam.